Priča o Beogradskoj gondoli visi u vazduhu, ali bukvalno. Star gotovo čitavo stoleć je projekat Beogradske žičare ponovo je oživljen pre par meseci i pompezno najavljen. Leto je prošlo, rok je istekao, a do sada je urađen generalni projekat i određena je najisplativija trasa. Kroz tu studiju je analizirano sedam mogućih trasa gondole i odabrane je trasa koja kreće od preko puta Delta City-a Ima dve međustanice na Adi Cigali i završava se na mestu uz sadašnji, dakle, parking koji je pored samog ulaza na Adu. Utvrditi najisplativiju trasu nije bilo jednostavno. Između ostalog, trebalo je proveriti koje zemljište može da se koristi i izračunati koliko bi putnika koristilo Žičaru, jer je plan da ona postane deo gradskog prevoza. I možda nemamo metro, ali imat ćemo vazdušni tramvaj. Plan je da ukupna dužina gondole bude oko 3 km, a da maksimalni kapacitet bude 3000 osoba za sat vremena u oba pravca. Kapsula bi se kretala brzinom 5 do 6 metara u sekundi, a ukupan put trajao bi između 5 i 6 minuta. Pošto se sada definitivno zna koja će biti trasa Žičare, sledi izrada planske i tehničke dokumentacije i tek onda zvaničan početak izgradnje. I a, mi očekujemo da će, a, kažem krajem sljedeće godine, biti spremna dakle, tehnička dokumentacija, da se počne sa izgradnjom Žičare, a, a sama gradnja Žičare će trajati nekih a, do šest meseci po a, nekom iskustvu koje skirišta Srbije imaju odranije. Koliko će projekat koštati još se tačno ne zna, ali je poznato da bi se gondole u Beogradu pravile po ugledu na Barcelonu, London, Lisabon ili Hong Kong. Predstavljale bi i turističku atrakciju i urbani prevoz, smanjile bi gužvu u gradu i imale ekološku ulogu.